Hi kids, let's revise the sentences from the previous class. Hajde da ponovimo rečenice koje smo naučili prethodnog časa. I'm happy. I'm happy. I'm sad. I'm sad. Now listen and repeat the sentences. Sada slušajte I ponovite rečenice. Track 1.15. Listen and say, then match. 1. I'm happy. 2. I'm sad. 3. I'm sad. 4. I'm happy. A sada da naučimo nešto novo. Kada govorimo o nekoj drugoj osobi, o nekom dječaku, onda kažemo he's happy. Ponovite. He's happy. On je srećan. A ovdje na ovoj slici kažemo he's sad. Ponovite. He's sad. Kada govorimo o nekoj djevojčici, onda kažemo she's happy. Ponovite. She's happy. And here in this picture we say, a ovdje, na ovoj slici, kažemo she's sad. Ponovite. She's sad. Now, let's practice. A sada da vježbamo. Šta kažemo za djevojčicu kojoj je pukla guma? She's sad. Šta kažemo za dječaka koji otvara poklone? He's happy. Šta kažemo za djevojčicu koja drži lizalice? She's happy. A za dječaka koji drži loptu? He's sad. Now, look at the picture of the kids in the playground. A sada pogledajte sliku djece na igralištu. Šta kažemo za dječaka koji sjedi na travi i koji je povrijedio koljeno? He's sad. Ponovite. He's sad. Šta kažemo za dječaka koji igra lopte? He's happy. Ponovite. He's happy. Šta kažemo za djevojčicu koja se ljulja? She's happy. Ponovite. She's happy. Šta kažemo za bebu u kolicima? She's sad. Ponovite. She's sad. Now, it's your turn. Sada, na vas je red. Kako se osjeća Minnie na prvoj slici? How does Minnie feel? Yes, she's happy. Kako se Minnie osjeća na drugoj slici? How does Minnie feel here? Yes, she's sad. Now look at Mickey. How does he feel? A kako se osjeća Mickey? Yes, he's sad. Now look at the picture below. A sada pogledajte sliku ispod. How does Mickey feel here? Kako se Mickey osjeća ovdje?
Yes, he's happy. Bye, kids. See you next week. Zdravo, djeco. Vidimo se sljedeće sedmice.